U Crnoj Gori je dan žalosti zbog dvije tragedije koje su se tokom sedmice dogodile u Srbiji, u kojima je ubijeno ukupno 17 osoba, a više od 20 ranjeno. Maloljetnik K. ubio je 3. maja 8 učenika i radnika obezbjeđenja Beogradske škole Vladislav Rimnikar, koju je i sam pohađao. Dan kasnije, 21-godišnji UB ubio je 8 ljudi u 3 sela kod Mladenovca, a teško ranio 14. Crnogorski zvaničnici uputili su izraze saučešća, a više stotina građana Podgorice okupilo se u petak na Trgu nezavisnosti kako bi odali poštu žrtvama. Crnogorska policija je nakon tragičnih događaja u susjedstvu podignuta na veći stepen pozornosti, saopštio ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić. Najavio je rigorozniju kontrolu u izdavanju i produžavanju dozvola za oružje. Kompletna uprava policije je podignuta na jedan veći stepen pozornosti, dakle u ovom kontekstu pratit ćemo sva dešavanja u našoj zemlji i negdje sve one jedinice koje bi trebale da budu na terenu i koje bi mogle u ovakvim situacijama da pruže direktnu pomoć građanima, bit će na jednom većem nivou, na jednom većem stepenu pozornosti kada je u pitanju praćenje svih onih građana ili svih onih lica koja bi potencijalno mogla da naprave problem. Nekadašnji potpredsjednik Skupštine i Socijaldemokratske partije, novinar i sportista Rifat Rastoder, preminuo je 4. maja u 74. godini u Podgorici. Rastoder je rođen u Bihoru kod Berana 11. jula 1950. godine. Bio je jedan od osnivača SDP-a, dugogodišnji potpredsjednik te partije, poslanik u Crnogorskom parlamentu, potpredsjednik Skupštine u 5 saziva i predsjednik Odbora za politički sistem. Sredinom 2016. prestao je da se aktivno bavi politikom. Bio je i novinar u Radiju Crne Gore i Pobjedi, istaknuti sportista, jedan od prvih crnogorskih majstora karatea, takmičar, trener i sudija u tom sportu. Koautor je knjige Crvena milja, autor knjiga Usud imena, Pravo na ime i Dan sjećanja, kao i više feljtona i studija o slobodi medija, ljudskim i manjinskim pravima. Rifat Rastoder sahranjen je u rodnoj Petnici. Komemorativna sjednica biće održana 8. maja u 10 sati u plenarnoj sali Skupštine Crne Gore. Premijer Dritan Abazović predstavio je protekle sedmice na konferenciji ispred Vile Gorica rezultate rada vlade u proteklih godinu, od čega je više od 8 mjeseci u tehničkom mandatu. Vlada je radila u 6. brzini, pohvalio se Abazović, istakao da su rezultati spektakularni i iznad očekivanja. Ja želim da motori vlade ostanu upaljeni do kraja. Idemo u 6. brzini dok se ne uđe u pit stop. Kad se uđe u pit stop, onda slobodno neka se dese promjene. A ko će se nakon pit stopa spremni vratiti u trku, znaćemo 11. juna. Što se izbora tiče, mi smo spremni. Što se tiče tehnikalije oko liste, mislim da je tu ostalo još nekoliko stvari da se dogovore. Ja lično podržavam da mi imamo jedan veliki evropski blok, centristički, ako je to moguće. I mislim da je to nešto što je dobro za Crnu Goru. To je moj stav. Ostaje još u ovom periodu do izbora da se to nekako upodobi ili da se sve stvari postave, ali ja lično mislim da je to nešto što je dobro. No prije izbora od priželjkivanih subjekata takozvanog centrističkog bloka sa URO-om će, koliko je za sada poznato, samo demokrate. Evropa sad, kako je odlučio glavni odbor, ići će samostalno, za što se zalagao lider Milojko Spajić, ili eventualno s nekim manjim partijama. Zamjenik predsjednika pokreta Jako Milatović kaže da će se više detalja o njihovom nastupu znati u narednim danima, ali da nema ništa protiv saradnje s partijama koje su ga podržale na proteklim predsjedničkim izborima. Komentarisao je i spekulacije o nesuglasicama sa Spajićem. Pa sa gospodinom Spajićem sam u komunikaciji. Sinoć smo se posljednji put čuli, dugo razgovarali i o trenutnoj političkoj situaciji i o planovima, zajedničkim planovima. Tako da, znate kako, postoje različita mišljenja, postoje i neki drugačiji stavovi u odnosu na ista pitanja, ali mislim da je u tome i poenta ove nove demokratije koja je trenutno konačno zaživjela u Crnoj Gori. Na pitanje da li će poništiti ukaz predsjednika države Mila Đukanovića o raspuštanju Skupštine kad preuzme tu funkciju, Milatović ponavlja da Ustavni sud treba da se izjasni o izmjenama zakona o predsjedniku. U međuvremenu je saopšteno da će se Ustavni sud izjasniti o tome na sjednici 12. maja. Mislim da negdje treba sačekati moj konačni stav povodom tog pitanja, jer će on negdje i zavisiti u odnosu na događaje koji će se dešavati u narednom periodu. Ja sam juče negdje pozvao Ustavni sud da se odredi u odnosu na izmjene i dopune zakona o predsjedniku. Nadam se da će Ustavni sud negdje u što hitnijoj proceduri uzeti tu materiju u razmatranje, da ćemo konačno dobiti negdje i stav od strane Ustavnog suda kad je u pitanju ocjena ustavnosti izmjena i dopuna zakona o predsjedništvu.
U vezi s tom temom na Twitteru se tokom sedmice oglasio i potpredsjednik Socijaldemokratske partije Bojan Zeković. Brzo ćemo vidjeti je li tačno da je Dritan Abazović obećao Jakovu Milatoviću da će izvršiti pritisak na Ustavni sud da do kraja maja ukine zakon o predsjedniku, a da on stavi van snage odluku o raspisivanju izbora uz obećanje da će do jeseni pokušati da procesuira Milojka Spajića, napisao je Zeković na Twitteru. A da novoizabrani predsjednik Jakov Milatović ne može povući ukaz i da se izbori moraju održati 11. juna, smatra član predsjedništva Pokreta Evropa Sad Andrej Milović. U razgovoru za Dan ponovio je da je riječ o pojedinačnom pravnom aktu koji neće razmatrati Ustavni sud, te da predsjednik Crne Gore Milo Đukanović nije donio ukaz na osnovu izmjena i dopuna zakona o predsjedniku, već na osnovu Ustava. Za predaju izbornih lista za vanredne parlamentarne izbore ostalo još 9 dana. Iz ostalih političkih subjekata još nije precizirano kako će nastupiti. Iz DF-a je poručeno da ne treba ulaziti u široke koalicije, a prema pisanju medija na listi će najvjerovatnije biti samo predstavnici konstituenata tog saveza, Nove, DNP-a, PZP-a, a kao nosilac liste pominje se Milan Knežević. Socijalistička narodna partija je spremna za izbore, a da li će nastupiti samostalno ili u koaliciji, brzo će odlučiti, kazao je za Minu predsjednik te stranke Vladimir Joković. Iz opozicione Demokratske partije socijalista poručuju da će odluku o nastupu na izborima donijeti u narednih nekoliko dana, te da razgovaraju sa političkim subjektima, ali i građanima, kako bi našli najbolji model. Što se Demokratske partije socijalista tiče, svako je dobro došao, kogod baštini te evropske, euroatlantske vrijednosti, vrijednosti građanske, multietničke, multikonfesionalne, antifašističke Crne Gore, sve ono na čemu se Crna Gora gradila ne samo zadnjih 30 godina, već nakon Drugog svjetskog rata. Naravno, spremni smo i da preispitamo neke naše politike koje se nisu pokazale kao najbolje u datom momentu, ali opet ponavljam, ovo su principi koje mislim da jedan značajan broj političkih subjekata i sa drugog spektra baštini, i po tom osnovu mislim da kada je Crna Gora u pitanju da se mogu naći neke zajedničke niše gdje se možemo složiti, napraviti jedan zajednički dogovor i na kraju krajeva povesti ovu Crnu Goru stabilnije i odlučnije ka onome što vjerujem ogromnom broju građana, makar istraživanja tako pokazuju, cilja, to je članstvo u Europskoj uniji. U SDU razmatraju više modela, dok je iz Liberalne partije saopšteno da priželjkuju široku proevropsku suverenističku koaliciju. Bošnjačka stranka ići će samostalno, albanske partije u najmanje 2 kolone. I dok teku rokovi za vanredne parlamentarne izbore, Skupština, iako raspuštena, radi punom parom. Za sutra je zakazana nova, 4. sjednica proljećnjeg zasjedanja, na kojoj će se naći izvještaj o radu Sudskog i tužilačkog savjeta, Agencije za sprječavanje korupcije, Zaštitnika ljudskih i manjinskih prava. Narednih dana očekuje se i nastavak 2. sjednice na kojoj će poslanici se izjašnjavati o više prijedloga zakona. Akcija za ljudska prava, Mreža za afirmaciju nevladinog sektora i Udruženje pravnika Crne Gore apelovali su na postojeći raspušteni saziv Skupštine da u cilju očuvanja ustavnosti i pravne sigurnosti obustavi usvajanje novih zakona, jer, kako navode, od donošenja ukaza o raspuštanju već skoro 2 mjeseca nema legitimitet, osim za obavljanje tekućih i neodložnih poslova. Također apelovali su na vladu, koja je izgubila povjerenje prije više od 8 mjeseci, da obustavi zakonodavne inicijative. Premijer Dritan Abazović poručio je na kontrolnom saslušanju pred Odborom za međunarodne odnose i iseljenike povodom odluke da Crna Gora podrži članstvo Kosova u Savjetu Europe, da se u spoljnoj politici Crne Gore ništa nije promijenilo, da je vođena odgovorna i konzistentna politika, kao i da su se ponašali kao i sve druge zemlje koje su priznale Kosovo. Mi imamo vrlo konzistentnu spoljnu politiku. Čuo sam da se radi o netransparentnosti, zaista, evo, samo zbog javnosti i zbog poslanika, vjerovatno, da objasnim procedure. Glasalo se na komitetu. Članovi vlade tamo nisu prisutni. Tamo je bila prisutna naša ambasadorka. Dala je uputu, poslala je dopis, ja ga mogu pročitati, da treba se izjasnimo oko ovoga. Imaju li članovi vlade različita mišljenja? Članovi vlade dolaze iz različitih političkih struktura. Ja sve članove vlade poštujem. Ali oni su prihvatili, većina njih je prihvatila, svi su prihvatili na početku da ćemo da vodimo politiku, spoljnu politiku koja je konzistentna. Predsjednik vlade istakao je da je Crna Gora imala ogroman broj diplomatskih aktivnosti u 2022. godini i da su efekti vidljivi. Ima efekte i kroz turizam, ima efekte kroz strane direktne investicije, ima efekte i kroz svoju politiku koja je dobro susjedska. Mislim da se konačno pojavljuju investicije i iz regiona, ne samo da one moraju da dolaze i sa strane. Sa svim državama regiona imamo prilično korektnu komunikaciju, da ne kažem, sa nekima jako, jako, jako dobru, i mislim da je to nešto što malu Crnu Goru, koja nema neke velike geopolitičke apetite, što je potpuno,
potpuno okej, skladno našoj zemlji, čini vrlo kredibilnom zemljom. Predsjednik odbora Miodrag Lekić odgovorio je da će pokušati da isprave učinjeno, te da je stvoren nepotreban problem. Nismo mi ovdje ni isljednici, nego isto sa nekim dozom relativnog ili poznavanja stvari, pa i mi pretendujemo da nešto možemo da tumačimo interese ove zemlje. Znate što, umiješat ćemo se u ovo, znate, bit će postupak dalje, a ja ću vas zamoliti da ne telefonirate ambasadorima, nego da se odnesete na jedan institucionalan način, donesete odluku, jer ćemo mi doneti odluku ovdje. Iz DF-a su istakli da Crna Gora ulazi potencijalno u rizik da se odluke donose u nekim drugim krugovima. Mislim da je bilo korektnije da saopštite građanima Crne Gore da ste bili uslovljeni donošenjem jedne ovakve odluke i možda bi neko i za to imao razumijevanje. Na prethodnoj sjednici odbora čuli smo dosta komentara da je prava mjera za Crnu Goru bila da bude uzdržana kada je ova odluka bila na dnevnom redu. Ja se sa tim ne slažem, ja mislim da je predstavnik države Crne Gore s obzirom na raspoloženje 85% građana Crne Gore trebao da bude protiv jedne takve odluke. Gledajte da ipak malo mekše pristupate i senzibilnije ovom pitanju. Ne senzibilno kako vi mislite da je. Vi mislite da je senzibilno kad sve učinite kako znate da će se sviđati gospodinu Eskobaru ili nekome. Nije to senzibilno. Senzibilno je kad balansirate. Senzibilno je kad tražite ugao da odradite koliko mora, a da se ne zamjerite premnogo nekom. Ovo je brutalno. Ovo je brutalno što vi radite. Znači, brutalno. Sve što vam se kaže, istog momenta ispunjavate i na tome jašete i zbog toga ste premijer. Bez podrške glasačkom tijelu, onolike podrške koliko bi trebalo da imate da biste bili premijer. Socijalistička narodna partija, to je njeni ministri, nisu bili upućeni u krug ove odluke koju smo donijeli. Nije to način, naravno, i kada smo to izjavljivali u prethodnom periodu, da se mi aboliramo od bilo kakve odgovornosti, već smo rekli kakvo je samo činjenično stanje i drago mi je da smo to danas potvrdili. Mi smo ovdje morali da glasamo moj stav i prave Crne Gore, da kažem ne ni uzdržani, nego protiv, uvažavajući građane Crne Gore. Proces je bio u velikoj mjeri netransparentan. Ja pretpostavljam da je on urađen zakonito, da su te procedure, kako je rekao premijer, takve, da su oni mogli to da urade, ali mislim da smo ušli u zonu kad moramo mnogo više da komuniciramo. Znamo da je osjetljiva tema, znamo i znali ste da će pogoditi veliki broj građana Crne Gore, nije samo riječ o Srbima, nije. I imajući u vidu tu činjenicu, morali smo da malo između sebe u Crnoj Gori porazgovaramo. Pošto sam i sam član savjeta, član parlamentarne skupštine Savjeta Evrope, da ako budem u prilici, kad ovo dođe na dnevni red u parlamentarnu skupštinu Savjeta Evrope, ću glasati protiv. Premijer Abazović je ocijenio da Crna Gora ne prihvata nešto što nameću ambasade i da nije bilo nikakvog pritiska. Biće promjene vlade, sve, ja samo dobronamjerno mojim prijateljima iz Demokratskog fronta. Dobronamjerno. Dakle, jako dobronamjerno. Ako mislite lakše da budete dio vlasti, morate preći preko nekih stvari. Prema riječima Abazovića, odnosi Srbije i Crne Gore su u uzlaznoj putanji. Tražim da pravo koje dajemo, tražimo za sebe, damo i drugima. Dakle, ako mi imamo neke odluke koje su suverene, dakle i oni imaju neke odluke koje su suverene, to je to, to je odnos nekog međusobnog poštovanja. Za imidž zemlje je najbolje da ima jasne, nedvosmislene, precizne stavove, zaključio je predsjednik vlade. Odbor će obaviti kontrolno saslušanje predstavnika vlade i na temu bilans i stanje diplomatskih aktivnosti crnogorskih vlada i Ministarstva vanjskih poslova na rješavanju pitanja Prevlake. Poslanica demokrata Tamara Vujović na početku sjednice Odbora za zdravstvo, rad i socijalno staranje osvrnula se na tragični događaj iz Beograda i istakla da nijedna tema, ako se to ne napomene na početku svake, nema smisla. Osjećam se, vjerujem kao i svi vi, nemoćno i poraženo pred činjenicom da je onako nezapamćeni zločin učinilo maloljetno dijete.
i koristim priliku da izrazim saučešće svim porodicama koje su izgubile svoje najmilije, saučešće Beogradu, saučešće Srbiji i da poručim da sigurno dijelimo, kako što je bio jučerašnji i današnji dan u svakoj našoj duši, dijelimo njihovu tugu i bol. A nama svima jedna opomena, jer mi smo dodatno odgovorni, jer smo donosioci odluka, da jednostavno te teme, bez obzira koji je saziv, uvijek budu visoko na agendi. Jedna od tih će biti na jednom od našeg narednih zasjedanja, to je opet vršnjačko nasilje, jer se postavlja pitanje za koga živimo i radimo i sve ovo radimo ako ne napravimo bolji i sigurniji svijet upravo za buduće generacije. I predsjednik odbora Srđan Pavićević osvrnuo se na vršnjačko nasilje i poručio da će sljedeće nedjelje to biti tema, a gosti predstavnici relevantnih institucija. Tema koja je potpuno iznad svih lokalno-dnevnih političkih događaja, ovdje se radi o našoj djeci, ovdje se radi o našoj budućnosti, ovdje se radi o našem društvu i ako nemamo volje da preskočimo neke barijere iz lokalne svijesti, iz lokalne domena, lokalne svijesti za rad višeg dobra i većeg interesa svih nas, a pogotovo onoga što nam je najvažnije, valjda ta omladina i ta mladež i ta djeca, ja ne znamo da zašto čuvamo tu neku svoju političku energiju i taj neki kredit politički. Poslanica Tamara Vujović poručila je da se i nakon obilaska instituta dr. Simo Milošević 14. marta promjene nijesu desile i dodala da se radi o 17 ljekara, 10 fizijatara, 5 drugih specijalnosti, zatim 2 specijalizante i 21. medicinskoj sestri. Ako smo otkupili trajekt ili ćemo ga otkupiti, ako smo otkupili željezaru jer smo uvidjeli da su te privatizacije bile loše, zbog čega još uvijek ne prodat institut ne pokušamo da spasemo? To je moj apel sa ovoga današnjeg saslušanja. Dala je i konkretne prijedloge. Vezano za stav 3, istakla je da su zarade zaposlenih u zadnjih godinu i po dana stalno neredovne, a posljednju platu su primili prije 4 mjeseca. Stavljam na razmatranje izmjenu ovoga člana 5, odnosno da je odbor stava da se vlada i resorna ministarstva moraju pod hitno jasno odrediti o načinu rješavanja problema u institutu Igalo, zarez, jer do sada nije pokazana jasna volja, odnosno kao što ste vi rekli jasna vizija, može i jasna volja, strategija rješavanja problema i nije iskazana spremnost da se trajno riješi pitanje instituta Igalo. Mislim da volju ljudi imaju, ali da nemaju viziju i za to pomanjkanje vizije zna se koje su adrese. To sigurno nisu radnici, to nisu ljekari, to nisu službenici, to nisu zaposleni, to su ljudi koji menadžerišu i ustanovom, i gradom, i republikom. Prema tome, oni su odgovori zašto vizije nema. Ocjene i stavovi dopunjeni su sa 2 nova. Stav 8 bi bio, odbor smatra da bi trebalo da vlada uplati avansno 1 milion eura, što bi omogućilo da radnici prime platu, a institut kroz zbrinjavanje pacijenta Fonda za zdravstvo otplaćuje avans. Odbor sugeriše da bi se zaustavio odliv kadra, se hitno potpiše kolektivni ugovor. Do 1. juna u Crnu Goru stižu novi trajekti i Morsko dobro imaće kompletnu flotu, većih kapaciteta nego što je ranije bila, saopštio je predsjednik upravnog odbora tog preduzeća Blažo Rađenović na sastanku koji je organizovao odbor za turizam na temu saobraćajna infrastruktura na Primorju u susret turističkoj sezoni. Trajektna linija Kamenari-Lepetana je danas redovna i nema čekanja, kazao je Rađenović. Ja sam danas došao, nisam čekao duže od 5 minuta, platio sam tu kartu koja se slila dakle, u budžet Crne Gore, što je vrlo bitno. Danas je 5. maj, pa nema gužve, znači gužve mi tek očekujemo. Na problem sa gužvom i dugim čekanjem upozorili su i predstavnici opština Boke. Nama je sve jedno, da li će ta negdje sredstvo ići u privatne džepove ili će ići ponovo odavde iz ovog prostora u nekakve druge, ajde da kažem, u druga preduzeća, nebitno da li je to Morsko dobro i tako dalje. Ako će građani i dalje da morati da plaćaju i ako će građani opet morati da čekaju. Zamjenska riječ za naš drumski saobraćaj je kolaps. Nije jedini problem naše nestrpljenje ili kako već to danas zovemo. Problem su između ostalog i hitne službe. Rađenović je odgovarajući na pitanja poslanika i predstavnika opština objasnio da je Morsko dobro moralo treći trajekt zakupiti od pomorskog saobraćaja jer na tržištu Turske, Grčke i Hrvatske nije bilo odgovarajućih. Neka javno sudi zašto se sad odjedanput dolazi do dogovora što mi nemamo nikakav problem. Opet ponavljam, nebitno da li se radilo o domaćem ponuđaču ili nekom inom.
Nama je suština da imamo servis koji će zadovoljiti sve građane i koji će biti na jednom vrhunskom nivou. Svi znamo da nije lako kupiti trajekt i da se ovo moglo i moralo izvesti kroz prethodnu analizu tržišta, jer ova vlada je sklona ad hoc rješenjima, pa onda poslije vađenju iz tih rješenja. Kada će taj kapacitet biti pun, odnosno kada ćemo imati onaj broj plovila koja će se prevoziti kao što smo imali juna prošle, najmanje onako kao što smo imali juna prošle godine. Mi smo već u fazi i proceduri ko prati elektronski sistem javnih nabavki Crne Gore, jasno mu je da ćemo vrlo brzo zaokružiti ovaj postupak i u skladu sa potrebama trajekti stižu u Crnoj Gori do 1. juna i imaćemo kompletnu flotu veću od kapaciteta koja je bila u istom periodu prošle godine, to mogu da vam kažem sa sigurnošću. Poslanik Dejan Đurović podsjetio je na ideju uvođenja novih trajektnih linija iz Herceg Novog za Kotor, Bar i Budvu. Zaobiđemo ovaj dio putni, a dobijemo taj trajektni koji bi između Bara i Budve, između Bara i Herceg-Novog, eventualno Budve i Herceg-Novog, pravio jedan bajpas koji bi riješio pitanje ovih saobraćajnih gužvi u toku ljeta. Također napominjem da bi to i finansijski bilo isplativo za državu Crnu Goru. Njegovo mišljenje ne dijele u Herceg-Novskoj opštini i nadležnom ministarstvu. Danas u 23. godini, kada vi vidite da se, šta se radi po Evropi i po svijetu, kada vidite kako se rade, dakle, od podvodnih tunela, gdje se rade kružni tokovi ispod ovaj mora, mi dalje pričamo o trajektima, ne znam nija, starim 50-60 godina, zagađenju životne sredine i tako dalje, što apsolutno nije normalno za jednu državu koja treba da sutra bude članica Evropske unije. Nedvosmisleno je da je prevoz trajektom Kamenari Lepetani isplativa linija. Ali veliki broj linija koje bi pomorski saobraćaj povezivale gradove u samom Bokokotorskom zalivu van sezone ne bi bio isplativ. Predstavnici opština Boke ponovili su da se zalažu za gašenje morskog dobra čije nadležnosti bi preuzele lokalne uprave. Na sjednici je ukazano i na problem gužvi na graničnim prelazima, o čemu govori i podatak da je za prvomajski praznik bilo 45% vozila više nego prošle godine u isto vrijeme. Iz granične policije kazali su da uprkos kadrovskim i infrastrukturnim ograničenjima čine sve da se prelazak ljudi ubrza, da su određene olakšane procedure tokom sezone moguće, ali da je bezbjednost na prvom mjestu. Na Odboru za ljudska prava raspravljalo se o izvještaju oko stanja u oblasti pristupa informacijama za 2021. godinu. Mišljenje savjeta agencije vezano za saglasnost za davanje objavljivanja imena za samoizolaciju. Dakle, kad smo na osnovu izvještaja uvaženog kolege Muhameda Đokaja, koji nas informisao da to mišljenje je još uvijek na pravnoj snazi u okviru same agencije. Prva tačka prve sjednice savjeta je bila da se stavi van snage ta odluka. Također, želim da naglasim i da neko ko je 10 godina bio u NVO sektoru, sam učestvovao u pisanju inicijative prema Ustavnom sudu kada je ova odluka savjeta bila koja na kraju imala rezultat taj da su dva člana savjeta koji su glasali za takvu odluku i smijenjeni. Vujočić je kazao da zbog pogrešnih odluka oko izolacije slijedi milijonska šteta jer obeštećenja po licu iznose oko 300 eura, naveli su iz agencije. Vujočić je kazao da se zloupotreba zakonskog rješenja pretvara u zakonsku pljačku, te takvo stanje jedino poslanici mogu spriječiti. Dana 20.12., znači posle 20 dana podnosi 1081 žalbu, a dana 9.1., znači odmah prvi dan posle novogodišnjih praznika, 1032 žalbe. To je ukupno 2489 žalbi zbog ćutanja administracije. To vam je, gospodo poslanici, ako bi za svaku tužbu tražili usmenu raspravu, a tražit će, a usmena rasprava, troškovi su njeni 480 eura, to vam je 1.194.000 eura koji ćemo svi mi morati da platimo iz budžeta. Administrativni odbor ranije predložio razrešenje Muhameda Đokalja, koji je kazao da je još 2019. godine inicirao izmjenu zakona. Još 16. 17. godine u izvještaju koji sam ja potpisao kao predsjednik savjeta stoji sve ovo. Da sam tada već nagovijestio moguću zloupotrebu
samog instituta slobodnog pristupa informacijama. I poslanici su reagovali na zloupotrebu propisa. Valtazar Bogišić je davno rekao da se ni svojim pravom ne možeš služiti tek ako je to drugome na štetu. A ovdje je na štetu kompletnog društva i društvene zajednice. Imamo situaciju da određeni advokat, zastupnik određenog lica, traži svim podgoričkim školama u sporu koji se tiče visine ličnog dohotka određenog lica koje je zaposleno u jednoj od podgoričkih škola. Traži svim podgoričkim školama da mu dostave iznos plata svih zaposlenih da bi kao mogao da vodi spor. A onda prema svim školama u Podgorici pokreće tužbu za ćutanje administracije. U jednoj preinstitucionalizaciji koju ne bi izdržala i veća država, to usput i košta, i gdje se proizvodi jedna konfuzija, nadležnosti, pojmova nerazjašnjenih. Znači ovdje se radi o zaštiti podataka i tako dalje, ali zloupotreba nije definisana. Evo sad znajem to da je taj pojam dosta maglovit. Ono što mene impresionira u ovoj priči je asocijacija koju sam na gospodinovu na opasku, odnosno observaciju o tome šta se dešava sa tužbama i kako se naplaćuju te tužbe. Observacija koja je vrlo slikovita, vrlo jasna i vrlo jasno govori gdje se nalazimo. Nalazimo se u onom dijelu kad je jedno društvo, jedan kolektivitet u nedostatku svog znanja i nedostatku uz znanje adekvatnog morala, etike, počne svaku vrednost da zloupotrebljava. I od vrednosti napravi antivrednost. Druga tačka dnevnog reda odnosila se na izvještaj o stanju zaštite ličnih podataka i stanju u oblasti pristupa informacijama za 2022. godinu. U 2022. godini agenciji je pristiglo 215 inicijativa, odnosno zahtjeva zaštitu prava od strane fizičkih i pravnih lica. Obrađeno je 213 predmeta, dok su dva predmeta prenešena za 2023. godinu, jer su inicijative podnešene krajem decembra 2022. godine. U toku 2022. godine ukupno je izvršeno 127 nadzora, od tog broja 114 se odnosi na vanredni nadzor. Od 114 vanrednih nadzora po osnovu podnijetih zahtjeva zaštitu prava sprovedeno ukupno 38 nadzora, dok je preostalih 76 izvršeno po osnovu podnijete inicijative. Treća tačka bila izvještaj o radu Fonda za zaštitu i ostvarivanje manjinskih prava za 2022. godinu sa osvrtom na realizaciju preporuka DRI-a. U izvještaju za narednu godinu bit će prikazani rezultati tih projekata. Dok su zbog istog razloga, a i zbog sugestije pojedinih poslanika, u ovom izvještaju prikazani rezultati projekata koje je fond finansirao odlukom iz 2021. godine. Ono što bih posebno istakao iz ovog izvještaja jesu aktivnosti koje je fond preduzeo prema onim korisnicima sredstava koji nisu ispoštovali ugovorene obveze. Iz DRI-a su ukazali na preporuke koje su dali fondu za uklanjanje nepravilnosti u poslovanju te institucije koje je ocjenjeno kao negativno. Prve dvije tačke nisu prihvaćene, te se predlaže Skupštini da ne usvoji izvještaj. Što se tiče tačke 3, predsjednik odbora je kazao. Iz izvještaja gospođe iz DRI-a mogli smo da čujemo da postoje snažni pomaci što se tiče ove oblasti, kao što rekoh, što se tiče izvještaja. I gospodin Dacić je također saopštio svoje stavove i ja mislim da mi kao odbor bi trebali da prihvatimo ovaj izvještaj o radu. Stoga je i treća tačka dnevnog reda usvojena. Predsjednica Skupštine Danijela Đurović učestvovala je na 61. sesiji Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje u Ankari. Đurovićeva je istakla da je Crna Gora tokom svog predsjedavanja procesu saradnje u jugoistočnoj Evropi, pored aktivnosti na jačanju bezbjednosne saradnje, zaštiti ljudskih prava, vladavini prava, ekonomskoj saradnji, infrastrukturnoj povezanosti i zelenoj tranziciji, fokus stavila na ambiciju zemalja članica dvije organizacije koje su u procesu pristupanja Evropskoj uniji da u što skoroj budućnosti postanu dio ujedinjene porodice evropskih naroda. Đurovićeva se u Ankari sastala sa predsjednikom Velike narodne skupštine Republike Turske Mustafom Šentopom. On je kazao da evropski put Crne Gore treba da bude ubrzan i istakao da mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu nemaju cijenu, te da je njegova zemlja spremna da pruži doprinos njihovom osiguranju, saopšteno iz kabineta predsjednice Skupštine.